Stanovnici Pljoštara u Brčanskoj zajednici Grbavica žive u teškim uslovima. U naselju nema vodovoda ni kanalizacije, do domaćinstava vodi makadamski put, a pitkom vodom snabdijevaju se kanisterima i kantama iz okolnih mjesta. Živa katastrofa. Znači ja živim, evo vidite sami, u montažnoj kući koja prokišnjava, puta nemamo, asfalta nemamo, kanalizacije nemamo. 2017. godina, brat mi je bolestan u bolnici, u Kamenici. Ja znači stvarno, znači, ovdje uslova nije. Želio bih ovdje da ostanem, da sebi ostvarim porodicu, a u ovakvim uslovima ne može. Kanalizacija i voda, ne znam šta bi prije. A nema, onda sve ventili popucaše od hrđe. To je zemlja, u nas je zemlja u česmama. Smatraju da rukovodstvo mjesne zajednice ništa nije učinilo da nadležne upozna sa teškim uslovima u kojima žive, pa su pomoć zatražili od funkcionera SNSD-a u Brčanskoj vlasti, pozivajući ih da posjete naselje i sami se uvjere u brojne ovdašnje probleme. Problemi su zaista veliki, počev od problema kanalizacije, vode, i ja moram reći da je u ovom budžetu za ovu godinu planiran dio sredstava od strane SNSD-a da se asfaltira ovaj put ovdje. U prethodnom je budžetu planirano i realizovano asfaltiranje ovog susjednog puta. Naravno, sve rješavanje svih ovih problema je limitirano novčanim sredstvima. U SNSD-u kažu da opravdano nezadovoljstvo građana Pljoštara nažalost nije usamljen slučaj u distriktu i da su ovakve neriješene krupne komunalne potrebe građana posljedica neplanskog i nesistematskog razvoja infrastrukture. Zato ni u ovom slučaju ne očekuju brzu i jednostavnu izgradnju vodovoda i kanalizacije. Konkretan dogovor na ovom sastanku jeste da narednih dana u saradnji sa stručnim licima iz Odjeljenja za komunalne poslove snimimo stanje na ovom terenu i vidimo kako najlakše riješiti ono što je goruće, a to je problem kanalizacije. Naravno, niko ne želi da obećava nešto što ne može uraditi i mi to ovom prilikom i nismo obećali. Obećali smo da ćemo pokušati da fazno riješimo ovaj problem. Ja se nadam da će biti to urađeno, jer ovo do sad što je gospodin Kujić uradio, obećao, to je i uradio. Volio bi da je bilo više malo, kako zove, sugrađana naših ovih komšija, ali kao što i sve ljudi su skeptični. Znači, dosta ljudi obećava i sve, evo, oni su prvi koji sam čuo, ali nisu ništa obećali. Znači, svaka im čast. Sad se iskreno nadam, da će se to sad pokrenuti. Mještani Pljoštara ovdje su pronašli novi dom nakon što su posljednjim ratom raseljeni iz svih dijelova BiH. I nakon silnih nedaća, nada ih ipak ne napušta da će jednom moći da žive uz minimum civilizacijskih uslova i bez straha od bolesti i izbijanja zaraze zbog upitnog kvaliteta vode i divljeg ispuštanja kanalizacionog otpada iz domaćinstava. Vjeruju da je za to potrebno samo malo volje i podrške nadležnih.